Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminula su još tri pacijenta iz Čačka. U trećem talasu koronaepidemije u Moravičkom okrugu do sada je preminulo 98 osoba, od kojih je 70 iz Čačka. Na COVID odeljenjima trenutno je hospitalizovano 194 pacijenta, a u protekla 24 sata primljeno je 18 pacijenata. U prijemno-trijažnoj ambulanti Čačanske bolnice juče su evidentirana 263 pregleda. Šef radnog tima, dr. Mihajlo Luković, je izjavio da je mala razlika između broja pregleda u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i u bolnici. Možda neki ljudi preskaču dom zdravlja, idu direktno u bolnicu. Ja apelujem na sve građane da ne preskaču tu prvu barijeru. Znamo da nema tamo rentgenski snimak, sve je to u redu, ali ipak je potpuno dovoljno u nekim situacijama da se prvo obradi od strane lekara opšte prakse. Jer svi oni koji odu dole, a ne moraju, zagušuju nam dole. Jednostavno, mi smo iskočili odavno iz planiranih kapaciteta. Ako vam kažem da, recimo, najteže epidemije gripa A u prvoj godini, po brojnosti, kažem, najteže, idu maksimalno do 4000 pacijenata. Ova epidemija do sada je opteretila sistem sa skoro 7000. Do sada. Znači, bit će po svom obimu verovatno duplo veća nego epidemije gripa A. Brojke, te podatke verovatno imate, jutros u bolnici bilo je 263 pregleda od prethodnog dana, 18 prijema, 12 otpusta, 194 ležeća u bolnici, troje nažalost umrlo i uopšte u ovom talasu. Direktor Doma zdravlja dr. Aleksandar Pajović je istakao da već nekoliko sedmica broj pregleda u COVID ambulantama ne opada. Okvirno on je oko 220 prvih pregleda dnevno, a 550 ukupnih. Doktor je rekao da tri COVID ambulante primarne zaštite nekada rade i nakon 22 sata, a do sada je najveći broj pregleda na dnevnom nivou bio 640. Radi se maksimalno, četiri lekara rade u Ljubiću, četiri lekara rade u Cigamali, dva do tri po potrebi rade i u domu zdravlja i ako se javi neki pacijent na terenu, on će svakako biti posebno evidentiran kroz naš COVID sistem. Laboratorija, imamo dovoljno testova, dobili smo antigenske testove koji se rade u zadnje vreme, tako da uradimo negde 200-250 antigenskih testova i oko 60 PCR testova. Drugo, testove radi i Zavod za javno zdravlje, radi i bolnica, tako da mislim da je stanovništvo apsolutno pokriveno sa tom vrstom dijagnostike. Laboratorijska služba Doma zdravlja, ističem to ovog puta, možda sam ih zaboravio, u prethodnom javljanju je i te kako opterećena i uspevaju, jer pored naše centralne laboratorije u Domu zdravlja, koja radi svih 7 dana u sedmici i radi normalno u 2 smene, imamo svoje punktove i u Ljubiću i u Cigamali, tako da se i tu uzimaju uzorci krvi i vrše testiranje. Ostale sve službe su opterećene, prevashodno opšta medicina, ali i druge službe Doma zdravlja ulažu jedan pojačan napor, ali za sada uspevamo, izdržavamo, jednostavno to nam je zadatak i tako će biti do kraja. Broj obolelih zdravstvenih radnika iz dana u dan se povećava, nama je van stroja preko 100 radnika po raznim osnovama, negde oko 70 i nešto su pozitivni ili su izolovani po osnovu kontakta ako je neko iz porodice pozitivan, zatim ovo je jedan zajednički zdravstveni sistem, na teritoriji ne samo grada Čačka, nego Moravičkog okruga, pa imamo 7 lekara i 8 sestara koji su otišli na ispomoć u bolnicu, u razne službe, prvenstveno plavu halu i u prijemnim ambulantama,
ili imate 20 radnika po raznim drugim osnovima bolovanja. Ali to je nešto što trpe sve ustanove zdravstvene u Srbiji, naša bolnica i druge, pa tako. I Ivanjica i Lučani rade takođe pod otežanim uslovima. Dakle, svi imamo svoj problem, svoje okolnosti u kojima funkcionišemo, ali zdravstveni sistem u Čačku funkcioniše, nema krize, u nadi da će se smanjiti i broj pregleda i broj obolelih, eto mi nastavljamo i takva je otprilike situacija na nivou primarne zdravstvene zaštite u Domu zdravlja. Prema rečima doktora Lukovića, odavno smo iskočili iz planiranih kapaciteta. Najteže epidemije po brojnosti, kako objašnjava, gripa A u prvoj godini idu maksimalno do 4000 pacijenata. Ova epidemija je do sada opteretila zdravstveni sistem sa skoro 7000.